Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić nije pristao da predsjedništvo na hitnoj sjednici usvoji informaciju Savjeta ministara BiH o prilagođavanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ivanić traži da se o tome izjasni i vlada Republike Srpske. Raniji stav vlade Srpske je da su predložene izmjene sporazuma za Republiku Srpsku neprihvatljive. Idemo do istočnog Sarajeva. Sanja, da li je na pomolu novi zastoj na evropskom putu Bosne i Hercegovine? Naredna sjednica predsjedništva BiH zakazana je za 27. jun, a krajnji rok za ispunjenje uslova Evropske unije je 13. juli. Dok članovi predsjedništva Dragan Čović i Mladen Ivanić za sutra najavljuju razgovor u Banja Luci, iz kabineta Bakira Izetbegovića za našu televiziju tvrde da je riječ o nesporazumu i da ništa nije blokirano. Prilog Aleksandra Crkvenjaša. Sinoćna vijest da je srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić odbio da na telefonskoj sjednici bez stava vlade Srpske odlučuje o sudbini adaptacije SSP-a dobila je potvrdu i to iz savjeta ministara. Predsjedavajući Denis Vizdić pozivao se na konsenzus, raniji dogovor. Sve samo da predsjedništvo SSP-u da kartu za Brisel. Pozivam, evo da kažem ako je potrebno i molim sve aktere u ovome procesu da napravimo ovaj izuzetno važan iskorak. Na stolu Savjeta za opšte poslove Evropske unije SSP bi trebalo da bude prvog, a Savjeta za spoljne poslove 18. jula kako bi BiH na jesen dobila upitnik za kandidatski status, kaže Zvizdić i poziva na konsenzus. Zaboravio je predsjedavajući Savjeta ministara da konsenzusa nema oko i dalje spornog mehanizma koordinacije i popisa. Ja, što se mene tiče, mislim da ne bi trebalo ni razgovarati o toj adaptaciji sve do tada ne rješimo pitanje popisa. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Mladen Bosić smatra da je opravdano da srpski član predsjedništva traži stav vlade Srpske o SSP-u. BiH kaže neće stići da usvoji adaptaciju SSP-a i stigne briselske rokove. Možemo računati najvjerovatnije prema ovim današnjim riječima da je to propala stvar u ovako kratkom roku. Zanimljivo u priči oko prilagođavanja SSP-a danas se nije oglašavao glavni akter. Srpski član predsjedništva bio je nedostupan za novinare. Hrvatski Dragan Čović kaže da će narednih dana sa Ivanićem o SSP-u da razgovara u Banja Luci. Kaže moguće je da se obistinila Ivanićeva najava da će zbog popisa da zategne konopac u predsjedništvu BiH. Nastojat ću, kažem, ovih dana razgovarati osobno sa gospodinom Ivanićem još jednom da vidimo prilike kako on dalje namjerava svoj odnos imati što se tiče institucije gdje se on pojavio i u predsjedništvu i ne samo predsjedništvu i da vidimo kako to uskladiti jer naš je cilj i moj osobni da nađemo nekakav kompromis oko ključnih rješenja jer do sad smo nalazili ne vidim razloga da izbuduće na njavci. Ne bude li konsenzusa o SSP-u do kraja mjeseca, BiH neće biti na dnevnom redu Savjeta za spoljne poslove Evropske unije. Evropska komisija neće krajem jula dobiti nalog da da mišljenje o BiH kandidatskoj aplikaciji i nema upitnika Evropske unije na jesen. U tom slučaju, evropski put BiH dolazi pod veliki upit.